periodu od 3. do 10. marta u Ohridu je održana BOLD regionalna radionica o preduzetništvu, program koji okuplja mlade sa Balkana i pruža im priliku da uz mentorsku podršku razvijaju inovativne projekte. Svoje utiske nakon povratka sa radionice sa nama su podelili Đorđe Đurđević, učenik tehničke škole Jovan Žujović i Milica Petrović, učenica ekonomsko-trgovačke škole Knjaz Miloš. Iskustva su bila jako zanimljiva i očaravajuća. Puno iskustava smo doneli sa Ohrida i obimno znanje. Nadam se da smo predstavili naš grad u najboljem svjetlu i našu zajednicu kao i naše škole i centar iz koga dolazimo. Na BOLD radionici u Ohridu stekli smo sjajna znanja i iskustva iz oblasti preduzetništva. Pored toga upoznali smo divne ljude iz cijelog regiona. Ponovo bih išla na neku od BOLD radionica i zahvalila bih se Impuls centru što su nam pružili priliku da učestvujemo. Na regionalnoj radionici u Ohridu učesnici Đorđe i Milica stekli su dragoceno znanje iz oblasti inovativnog preduzetništva, a pored toga upoznali su svoje vršnjake iz regiona koji su kao i oni spremni da svojim radom i zalaganjem daju doprinos zajednici u kojoj žive.